Otvorena je rekonstruisana dionica puta koji spaja Laktaše i Srbac. Ova saobraćajnica dužina je preko 15 km. Njeno otvaranje je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik iskoristio je za najavu velikih investicija koje će, kako kaže, obilježiti narednu godinu. 15,5 km savremene saobraćajnice građani Kriškovaca čekali su godinama. Život u sada rekonstruisani put biće lakši. Ovaj put nam veoma mnogo znači, bez njega ne znam šta bi mi postigli. Dok se ovo nije uradilo, bili su putevi katastrofa. Ovo je fantazija. Za ovaj kraj, za ovaj narod, za nas, sviju. Možda je mogli i ranije, ali nikad nije kasno. I sad smo prezadovoljni. Ova dionica puta prvi put je asfaltirana prije 40 godina i od tada nije obnavljana. Spaja Šeškovce i Drugoviće sa autoputem 9. januar i njegova rekonstrukcija svojevrsno je vraćanje duga opštini Laktaši. Značajno je, zato što je modernizovan put, obnovljen u sklopu sanacije saobraćajnica koje su oštećene izgradnjom autoputa. Ovo znači za ove ljude ovde koji žive veliku promjenu. Ovde je bio jedan ohabani, propali put koji je, zamislite, je otvoren, odnosno pušten u promet prije tačno na današnji dan prije 40 godina. Nastavak rekonstrukcije i izgradnje puteva slijedi i naredne godine. Srpski član predsjedništva najavljuje Srpska će u idućoj godini izdvojiti 300 miliona maraka za rekonstrukciju magistralnih puteva, a nastavlja se i autoput 9. januar izgradnjom petlje od Johovca do entitetske linije razgraničenja. Kad tu dodate bolnicu u Doboju, kad tu dodate izgradnju dalje bolničkih kapaciteta na Paprikovcu, ginekologiju i ostaloga, kada se doda planiranje otpočinjenja radova na dionici puta od Rače do Bijeljine. U narednom periodu i vlada Srpske trebalo bi da izađe u javnost sa preciznim planom investicija za narednu godinu.